Da li će Srbija postati članica Evropske unije 2025. godine? Mislim, jako teško prognozirati šta će biti, ali neće biti lako, zato što ako gledamo da samo proces ratifikacije, znači ako potpisan sporazum oko priključenja, to traje uglavnom dve i pol godine, pogotovo sada za svaki korak proširenja to traje duže zbog veći broja članica i zbog veći zemlje članice gledaju malo više u detalju šta to znači. Znači ja bih očekivao da onda to mora već do 22. godine u principu da bude potpisan sve i to znači ostane samo 4 godine. To nije puno vremena. Mislim, ja vidim da je to realnije možda da do 25. bude potpisan i možda Srbija neće još postati član, ali da sve je dogovoren, da postoji neki sporazum koji se samo čekuje ratifikacije. To je moguće, ali neće biti lako zato što ima gomila te otvorene pitanje koje nisu rešeni i to nije samo pitanje sad poglavlje koje su zatvoreni, nego također te šire pitanje koje smo vidjeli u strategiji Evropske komisije od februara, gdje je komisija spomenula da ima dosta problema u regionu, u svim zemljama regiona, šta se tiče vladavine prava, šta se tiče spremnost ekonomije da dovoljno može da funkcioniš u okviru Europske unije. I oni su to prilično jasno rekli da to obuhvata sve zemlje. Znači, ne samo oni koji su, recimo, najsporije, nego uključujući Srbiju. I to znači da Srbija bi trebao da radi, mislim, ili vlada i administracija rade punom snagom da bi bilo moguće uopšte taj datum. Da li će Srbija postati članica Evropske unije sa Kosovom ili bez Kosova? Šta je vaše mišljenje? Kratko bih rekao, Srbija je već bez Kosova. Mislim, to je samo ideja u fikciji Ustava Srbije i u glavama ljudi u Srbiji da Kosovo je deo Srbije. Mislim, realno gledano... Deo pregovora, predmet pregovora. Naravno, u smislu pregovora mora da se reši. Znači, sigurno jeste da zemlje članice, pogotovo kad govorimo o Nemačkoj, Holandiji i drugi, neće prihvatiti članstvo Srbije bez neko vrste rešenja tog statusa. To ne mora da znači potpuno priznanje Srbija Kosova, ali mora da prizna do neke mere da postoji nešto tamo na teritoriji Kosova koje nije deo Srbije. Mislim, to možda, to pitanje pregovora, definicije, da li to znači da Srbija zvanično prizna Kosovo ili da prizna da Kosovo postoji, možda postoje te razne modele, ali mora da bude jasno gdje je granica Evropska unija. Znači, Evropska unija nije baš sretna sa situacijom na Kipar, gdje nije jasno gdje se završi Evropska unija i to će biti nešto što Evropska unija neće ti prihvatiti još jedan put, pogotovo kad taj status još malo komplikovanije. Dobro, srpski političari stalno ističu da je trenutni pregovori su tehnički pregovori, da se o statusu nikad nije razgovaralo. Vi se ne slažete sa tim? Ili mislite da ti razgovori o statusu tek prestoje? Ba, mislim, to naravno, to sada sa strane Evropske unije, sve pregovori su bili u interes normalizacije odnose i to znači normalizacije u očima glavne zemlje Evropske unije jeste neka vrsta priznanja, neka vrsta normalizacije u smislu da to su dve zemlje. Znači, sa strane Brisela nije to sad, naravno Brisel nema zvaničan stav zbog te pet zemlje koje nisu priznali Kosovo, ali jasno je da nije to dijalog unutra Srbije između jedan dio teritorije Srbije, nego između jedan entitet koji je uglavnom međunarodni akter s kim Evropska unija sarađuje. I u tom smislu to uglavnom se zove zemlja. I u tom smislu, da naravno to nije bio cilj da se reši taj, ali ta normalizacija znači poboljšanje odnosa sa ciljem da na kraju će biti neka vrsta priznanja sa strane Srbije. To je, taj cilj je jasno. Da kako se to zove i kojim koracima to ide, to je nešto drugačije. A da li očekujete da će Srbija zajedno sa regionom ući 2025. onako kao region da uđe ili će se izdvojiti Srbija i Crna Gora, ali ipak su nekako izdvojeni sad kad se govorilo u februaru Srbija i Crna Gora kao neke zemlje koje su najbliže možda tome. Mislim, jako teško bilo moguće da svi šest zemlje bi ušao u Evropsku uniju u istom danu 2025. Naravno, ja mislim da to bi bio najbolje rješenje do neke mere, zato što onda to ne zahteva da se reši naprimjer, recimo, granice između Kosova i Srbije, da se reši sve bilateralne sporove koje bi onda jedna zemlja bi zloupotrebila protiv drugog kad postane član. Hrvatske. Naprimjer, ili Slovenija protiv Hrvatske, Italija protiv Slovenije i
mislim, sigurno jeste da Srbija ili Crna Gora bi to koristili za svoj interes. Mislim, to je normalno, ali to ne bi bilo baš konstruktivno za region. Znači, u tom se bi bilo najbolje da se prihvati sve. Ali, naravno, to nije realno, zato što pogotovo gledamo Kosovo, čak ako bi se rešio odnos sa Srbijom, ima prevelike prepreke za članstvo tako brzo, ili Bosna i Hercegovina. Znači, šta je moguće možda da Srbija, Crna Gora, Makedonija i Albanija bi ušao zajedno, znači što ta razlika nije tako velika, i ostaće Kosovo i Bosna. I to također nije baš idealno, ali to je možda jedan scenarij.